Dobar dan. Ako može pitanje vezano za raspravu koja je sada počela, jučer ste spominjali dva problema, rekli ste da vas muči uopće koliki iznos direktne pomoći i druga stvar europska sredstva. Međutim, malo prije gospodin Lalovac postavlja treće pitanje, on se pita jesu li dugovi u zdravstvu maskirani i skriveni uopće u ovom rebalansu. Pa ja mislim da se zaista dugovi u zdravstvu u ovom rebalansu ne vide, iako svi mi koji pratimo malo državne financije i posebno koji pratimo financije u zdravstvu, mi znamo da ti dugovi postoje, čak smo jučer saznali i eksplicitno koliki su, saznali smo i više, saznali smo projekciju stanja tih dugova na koncu ove godine. Ali samo da se vratim na početak vašeg pitanja, zaista da, ja mislim da su dvije ključne činjenice u ovom rebalansu proračuna, dva ključna podatka i dvije ključne kritike, te dvije stvari koje sam već spomenuli. Prvo, tako bitno smanjenje privlačenja novca iz europskih fondova za čak 5,3 milijarde kuna. I drugo, dakle, nastavak, neću reći lutanja, nego nedostatka ikakve koncepcije, da ne kažem strategije u financiranju našeg zdravstvenog sustava. Što se ogleda na obje pozicije, ne zaboravimo, naš zdravstveni sustav, dakle, ima dva entiteta koja se pojavljuju u proračunu, to je samo Ministarstvo zdravstva i to je HZZO kao izvanproračunski korisnik. Vjerujete li vi da će država uspjeti još 12 milijardi europskih kuna povući do kraja godine, što ispada kad se ovih pet oduzme od početnog plana? Da, to je teško reći. Mi smo jučer čuli najave da su neki javni pozivi otvoreni, neki javni natječaj da su čak u toku. Međutim, ja mislim da je važnije, idemo to tako reći, potpitanje. A potpitanje se specifično odnosi na Fond solidarnosti. I to je zapravo najbolniji dio tog podbačaja u privlačenju europskih novca, budući je Fond solidarnosti nešto što mora, što ima rok trajanja. Dakle, želimo li taj novac iskoristiti, rok je 30. lipnja iduće godine, a posao obnove, pogotovo obnove javnih zgrada, je više nego kompleksan. A Fond solidarnosti, dakle, će ostati neiskorišten u isto vrijeme. Danas 24 sata donosi informaciju o ministru Paladini koji većinu vremena troši po njima za zaštitu svojih osobnih projekata. Hoće li oporba to propitivati? Pa svakako da, priznajem da nisam vidio taj podatak i ne znam, dakle, za tu vijest, ali činjenica jest, ja ću to ponovno naglasiti, činjenica jest koja je osobito bolna i osobito bolna za sve građane, je ta da je vlada i Fond za obnovu, oni su odgovorni, dakle oni su akter koji je odgovoran za obnovu privatnih kuća, odnosno stambenih zgrada. Dakle, u njihovim rukama obnova stambenih zgrada i vidimo kako ona stoji. Obje proračunske pozicije koje se tiču obnove stambenih zgrada i privatnih kuća, dakle i ona u Zagrebu, u Zagrebačkoj županiji, i ona na Baniji, obje su pretrpjele značajno smanjenje jer zapravo poslovi obnove stambenih zgrada više nego značajno kasnije. Naravno, mi ne možemo drugo nego izraziti nadu da će se zapravo ti poslovi požuriti, mi ćemo načiniti sve što možemo kao grad, zapravo već i jesmo, da se kompletna dokumentacija pripremi, da se uruči fondu i ne možemo drugo nego zapravo poduprijeti svaki mogući napor da se ta obnova završi. Dakle, to nije nešto što mi gledamo sa ikakvim cinizmom ili sa nekom zluradošću, naprotiv, što god možemo pomoći ćemo i sami, jer je to apsolutni, trebao bi biti apsolutni prioritet svih.